السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, nastavit ću da govorim na temu o ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su učestvovali u bitci na Bedru. Danas ću da spomenem Hazreti Migdad bin Aswad radijallahu anhu. Njegovo originalno ime je bilo Migdad bin Amr. Amar bin Salba je bio njegov otac i pripadao je plemenu Beni Salba. Kako god, Hazreti Migdad je bio nazvat prema imenu Aswad bin Jakuz, zato što je on njega usvojio kad je bio dijete. I onda je postao poznat kao Migdad bin Aswad. Amar bin Salba, otac od Migdada radijallahu anhu, je pripadao plemenu Bahra, koje je jedno od plemena Kuza iz Jemena. U toku vremena neznanja njegov otac je ubio nekoga i onda zbog toga je pobjegao u Jemen. Tu je postao pripadnik Kinda plemena, zbog kojeg je nazvat Kindi. Poslije njegov otac, koji se zvao Amar, je oženio neku ženu iz tog mjesta i Migdad se rodio. Kada je Migdad porastao, on se potukao s nekim i s mačem je odsjekao njegovu nogu. On je pobjegao u Meku i postao je dio plemena tu. Onda je Migdad radijallahu anhu poslao pismo svom ocu, koji se također onda, i on je bio porijeklom iz Mekke, vratio u Meku. Aswad je usvojio Migdada i od tada je počeo da bude poznatiji kao Migdad bin Aswad. Kada je ajet ud'uhum liabaihim bio objavljen, to jeste nazovite ih imenima njihovih očeva, to jeste ova djeca koja su usvojena, onda su ga počeli da zovu Migdad bin Amr. Kako god, bio je poznatiji kao Migdad bin Aswad. Znači, ovo je naređenje iz časnog Kur'ana, i ako neki ljudi usvoje djecu, ta djeca trebaju da nose prezimena njihovih očeva.
Njegova titula je bila Ebu Amr, Ebu Asvad, Ebu Umar i još neki drugi. Jednom je sjedio sa Hazreti Aufom i tada ga je Hazreti Abdurrahman upitao zašto se on nije još oženio. Hazreti Migdad je rekao: kad me već pitaš o tome, zašto me ne oženiš sa svojom kćerkom? Hazreti Abdurrahman je postao vrlo ljut radi njegovog komentara i naružio ga je u vezi toga, i tada je Hazreti Migdad radijallahu anhu otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i žalio se u vezi ovog načina kako se on obratio njemu. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu rekao da će on da se pobrine da se on oženi. Poslije toga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem oženio njega sa Zuba, koja je bila kćerka od njegovog amidže Zubeira Abdul Mutalib. Hazreti Zuba je bila kćerka Hazreti Zubeira i od Hazreti Atike bin Mitwab. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sklopio njihov brak i oni su imali 2 djece koji se zvali Kerima i Abdullah. Abdullah je postao šehid u toku bitke Džamal. On se borio na strani od Hazreti Ajše radijallahu anha. Jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao dosta hurmi iz Hajbera, otprilike oko 600 kilograma hurmi. Dok ga je opisivala njegova kćerka je rekla da je on bio visok, žučkaste komplekcije boje kože i da je on imao veliki stomak i vrlo gustu kosu. On je stavljao knu na svoju bradu i ona kaže izgledao je vrlo lijepo. Njegova brada niti je bila predugačka ni premala. Imao je crnu boju očiju i uske obrve. Njegov prelazak na islam je sljedeći. Hazreti Abdullah bin Masud radijallahu anhu prenosi da je Hazreti Migdad bio među prvih 7 ashaba koji su primili islam u Mekki. Hazur kaže: ja sam već spomenuo u vezi ovoga događaja kad sam spominjao Amara bin Jasira radijallahu anhu. Što se tiče Hazreti Migdada radijallahu anhu i njegovo preseljenje u Medinu, prenosi se da je on također išao, da se selio u Abesiniju, ali vrlo kratko vrijeme, i onda se on vratio u Meku. A poslije kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu, Hazreti Migdad nije bio u stanju da mu se pridruži i on je ostao u Meki sve dok časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije poslao armiju pod vođstvom Ubejde bin Harisa. Hazreti Migdad i Hazreti Utba su se pridružili armiji koju je vodio Ikrama. Ali njihov plan je bio da čim prva prilika dođe, oni će da se pridruže muslimanskoj armiji. Hazur kaže: iako sam spomenuo također detalje i u vezi ovoga, ja ću ukratko da spomenem neke detalje iz knjige Sirat Hatamun Nebijin od Hazreti Mirza Bashir Ahmad Saheb. Kada se vratio iz bitke u mjesecu Rabiul Avelu,
Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao 17 ashaba pod liderstvom Hazreti Ubejda ibn Mutalibi. Njihov zadatak je bio da zaustave napade, bilo koji napad od Mekanlija. Kada je Ubejda i njegovi drugovi došli do nekog mjesta, tu su primijetili da je Ikrima bin Ebu Džehel imao oko 200 vojnika i oni su tu stavili svoj kamp. Oni su se tu počeli da bore i nekoliko je strijela bačeno. Kako god ova grupa mušrika, oni su se povukli zato što su se bojali da su ovi muslimani imali skrivenu armiju. A tada i muslimani također nisu išli za njima. Kako god dvojica iz mekanske vojske, Migdad bin Amr i Utba bin Gazvan radijallahu anhu su se pridružili muslimanskoj armiji. Znači zapisano je da su oni samo pridružili Kurešijama da bi našli priliku da se pridruže muslimanima. Oni u svojim srcima su već bili muslimani, ali radi straha od Mekanlija nisu bili u stanju da se presele. U istoriji nije tačno zapisano zbog čega su se Mekanlije tad povukli. Definitivno to nije bio trgovački karavan. Ibn Isa govori da je to bila velika armija, ali misli se da zbog toga što su ih spremno dočekali muslimani, ova grupa muslimana tad, i također zato što su ova dvojica napustili, da su oni tad postali zabrinuti i vratili su se. A najbolji dio svega ovoga je bio da su dvije muslimanske duše se pridružile i bili su zaštićeni od kurejšijskog progona. Kada je došao u Medinu, boravio je u kući Hazreti Kulsum bin Hidam radijallahu anhu. Hazreti Džibar bin Sahar i Hazreti Migdad radijallahu anhu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je uspostavio vezu bratstva između njih dvojice. U Benu Hudejla časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao mjesto gdje će da Hazreti Migdad boravi u Medini, a Ubej bin Kab radijallahu anhu ga je pozvao da boravi u tom mjestu u Medini. Hadis u vezi 3 ashaba koji bi uvijek ostavljali kozje mlijeko časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali jedno veče jedan od tih ashaba je popio svo to mlijeko. To je bio Hazreti Migdad radijallahu anhu. Hazreti Migdad radijallahu anhu prenosi, on kaže: dvojica mojih drugova i ja smo se preselili u Medinu i radi tog putovanja naše oči su bile vrlo, imali su problema sa vidom. On kaže: mi smo došli kod ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi ih oni uzeli da se brinu o njima, ali kaže niko ih nije primio. On kaže: mi smo otišli onda kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on nas je uzeo u svoju kuću. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad imao 3 koze i rekao je da mi možemo da ih muzemo i da koristimo mlijeko. Hazreti Migdad radijallahu anhu kaže: mi smo muzli te koze i uvijek bi podijelili to mlijeko i popili bi i onda bi također ostavili časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On dalje prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio i nazivao im selam, assalamu alejkum. On kaže na način tako bi nazivao selam da ako je neko spavao ne bi ga probudio, ali ako je neko bio budan da bi se taj selam čuo. I onda bi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazio u džamiju i molio bi se.
Poslije toga bi se vratio i popio taj dio mlijeka koji bi oni ostavljali. On kaže, jednu večer šeitan me je obuzeo, to jeste mislio je na to da u njegove misli su došle takve da on je zamišljao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ide kod ensarija i oni mu daju razne poklone i to, i da njemu nije potrebno ovo malo mlijeka što oni njemu ostavljaju od koze. I on tada kaže, ja sam onda popio to mlijeko koje sam bio ostavio časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I on kaže, kada je to mlijeko ušlo u moj stomak, Hazur kaže, Arapi imaju specifičan način na koji oni izgovaraju. Rekao je, nije bilo moguće da ga vratim. On kaže, tada šeitan u njegovim mislima naravno mu je rekao da treba da se stidi i da će na njega neko kao prokletstvo da se desi. Kao šta si uradio, uzeo si dio Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem. I on mu je kao u mislima rekao, on kad dođe i ne nađe svoje mlijeko, on će da se moli protiv tebe i bit ćeš uništeni na ovom i na budućem svijetu. Ovo su znači bile totalno šejtanske misli da bi poslanik radi nečega ovoliko neznačajnog molio se protiv nekoga, a on je bio rahmetul lil alemin, milost svim svjetovima. Hazreti Mikdad dalje govori, ja sam imao neko dio platna koji ako bi pokrio glavu, noge bi mi virile. Ako bi noge pokrio, glava bi mi virila. On kaže, nikako nisam mogao da zaspim. On dalje govori, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao, nazvao je selam kao i uvijek, otišao je, klanjao je na file i vratio se da uzme svoje mlijeko. On kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sklonio taj poklopac te posude, vidio je da nema ništa u njoj. Kaže, ja sam njega gledao, Hazreti Mikdad govori, i on je pogledao u nebo i digao svoje ruke. I on kaže, ja sam tad pomislio da će se protiv mene da moli. Časni poslanik tada je rekao, Allahu moj, nahrani onoga koji meni daje hranu i podari piće onome koji meni daje da pijem. Hazreti Mikdad kaže, ja sam tad bio vrlo budan. Ja sam omotao se tim platnom svojim, uzeo sam nož i htio sam da zakoljem jednu kozu da nahranim časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, kada sam došao kod koza, njihovo ime je bilo puno mlijeka u sve tri. I on kaže, ja sam se onda vratio i pomuzao sam te koze i toliko je mlijeka bilo, napunio je tu posudu. On kaže, onda sam otišao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on me upitao, jeste li vi popili svoje mlijeko za večeras? On kaže, ja sam rekao, ne pitaj me ovo pitanje, o Allahov poslaniče. I molim te, uzmi ovo mlijeko. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se napio i dao je meni tu posudu. Onda sam mu ja rekao, o Allahov poslaniče, napij se još. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pio još i onda je opet dao tu posudu meni. On tad kaže, ja kada sam vidio da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovoljno napio tog mlijeka, on kaže, osjetio sam da sam ja primao te njegove dove od prije što se molio da nahrani onoga koji mene hrani, podari piće onome koji meni daje da pijem. On kaže, tada sam počeo da se smijem puno i pao sam i na zemlju od smijeha koliko sam se smijao. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, o Mikdad, je li to neka tvoja šala? On kaže, tada sam od sreće rekao, o Allahov poslaniče, ovo se desilo, i on kaže, sve sam detalje rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao da je ovo bila milost od uzvišenog Allaha.
Onda mi je rekao, zašto mi nisi ovo ranije rekao, tako da možemo da probudimo tvoju dvojicu drugova pa da i oni budu primaoci ovog blagoslova. Zatim Migdad radijallahu anhu je rekao, tako mi onoga koji je tebe poslao sa istinom, kada si ti dobio ovo i kada sam i ja se napio i dobio ovaj blagoslov, onda stvarno me nije briga kogod bude primaoc ovoga. Jer kaže, ja sam bio taj koji je uradio ovu pogrešnu stvar, koji je popio to mlijeko tako da je bio zabrinut za sebe. Hazreti Migdad radijallahu anhu je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je spomenut kao jedan od strijelaca časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Abdullah bin Masud radijallahu anhu prenosi. On kaže, vidio sam nešto u bitci na Bedru da kaže, volio bi da se to meni desilo. Hazreti Migdad je otišao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio protiv nevjernika. Hazreti Migdad je rekao, o Božji poslaniče, mi nećemo govoriti ono što su sledbenici Musa govorili. To jeste, idi ti tvoj gospodar pa se bori protiv neprijatelja. Zasigurno ne, mi ćemo da se borimo sa tvoje lijeve, sa tvoje desne strane, ispred tebe i iza tebe. Hazreti Masud radijallahu anhu kaže, ja sam tada vidio da lice časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je sijalo sa takvim zadovoljstvom i bio je stvarno zadovoljan sa tim riječima od Hazreti Migdada radijallahu anhu. Hazur kaže, ovi detalji neki o ovome su spomenuti u knjizi Sirat Hatamun Nabijin pod naslovom Bitka na Bedru. Tu piše, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao o planovima neprijatelja, on je krenuo na Bedar i tu je ili da se bore protiv njih ili da izvide šta su oni htjeli od njih. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zastao blizu mjesta koje se zvalo Roha i odatle je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao dvojicu ashaba prema Bedru da bi oni donijeli informacije u vezi neprijatelja i rekao im je što prije da se vrate. Oni su saznali da velika armija iz Mekke ide prema Bedru i tada je, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio ove informacije, on je tražio od ashaba njihovo mišljenje šta treba da urade. Neki su savjetovali da oni napadnu taj karavan jer nisu bili spremni za tu vojsku, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prihvatio taj prijedlog. Kada su ashabi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišli iz Medine, napustili, krenuli prema Bedru, nisu znali da će oni da se bore i da će to biti bitka. To je bilo više kao izvidnica, jer samo su znali da neki karavan dolazi prema Medini. Znači tu su se vodili razni govori, neki su govorili da nisu spremni da se bore, dok drugi su ustajali i davali su ove vrlo inspirativne govore i govorili su o Allahu poslaniče, naši životi i naša imovina je sve radi Allaha. I tada je Hazreti Migdad došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, mi nismo, o Božji poslaniče, kao sledbenici od Musa alejhi selama, da mi kažemo da se ti ideš i boriš sa svojim gospodarom protiv neprijatelja, a mi ćemo ovdje kao da čekamo. Radije mi svjedočimo gdje god ti kreneš i mi smo uz tebe. I borit ćemo se sa tvoje desne i s tvoje lijeve strane, ispred tebe i iza tebe. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove riječi, njegovo blagoslovljeno lice je počelo da sija od sreće.
Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čekao da čuje također prijedlog od Ensarija u vezi ovoga. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da čuje nešto od Ensarija zbog toga što on je mislio da Ensarije kada su dali zakletvu na Akbi, da je ta zakletva bila samo u slučaju ako neprijatelji napadnu Medinu, da će oni da budu uz njega. Hazreti Sad bin Muad radijallahu anhu je shvatio zbog čega poslanik sallallahu alejhi ve sellem čeka odgovor i savjet od Ensarija također. On se obratio ispred svih iz Medine Ensarija i rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao: tako nam Allaha, kad smo mi povjerovali u tebe, to znači da kuda god ti budeš išao, mi smo uz tebe. Kunemo s onim koji te je poslao sa istinom. Ako nam narediš da skočimo u more, mi ćemo da skočimo u njega. I nijedan od nas neće da izostane. Ako Bog da, vidjet ćeš nas da se borimo i bit ćemo radost tvojim očima. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove riječi, bio je presretan i rekao je: krenite u ime Allaha, jer mi je Allah obećao da će nam zasigurno dati pobjedu nad ovom dvojicom, to jest armijom i karavanom. I on kaže: Allah mi pokazuje u viziji i na mjestima na koje će oni da padnu. U drugom hadisu se spominje u vezi bitke na Bedru da je Hazreti Migdad bio prvi onaj koji se borio na konju u toku Bedra. Također u drugom hadisu se spominje da su muslimani imali 2 konja u toku bitke na Bedru. Hazreti Ali kaže da je jedan bio od Hazreti Zubeira, a jedan od Hazreti Migdada radijallahu anhu. Prema Ibn Hišamu u toku Bedre muslimani su imali 3 konja. Jedan je pripadao Hazreti Mrsad bin Ebu Mrsad, koji se zvao Sabal. Jedan je pripadao Hazreti Migdadu bin Asvadu i zvao se Bažđa, a jedan Hazreti Zubeiru bin Avamu, koji se zvao Jasu. Hazreti Mirza Bashir Ahmed radijallahu anhu je ispitao razne historijske dokaze i zapisao je u Sirat Hatamu Nebijin da u toku bitke na Bedru muslimani su imali samo 2 konja. Na nekim mjestima se spominje da su muslimani imali 3, a na nekim 5 konja. On kaže: nije važno da li su imali 2, 3 ili 5 konja, a vrlo je očigledno kad usporedimo sa konjima od strane neprijatelja da je znači oni su imali ogroman viši broj od muslimana. Ako usporedimo svo naoružanje i sve što su imali nevjernici prema onome što su muslimani imali, možemo slobodno da kažemo da su muslimani bili nenaoružani. Ali kada su muhadžiri i ensarije zajedno krenuli u ovu borbu, oni su ispunili svoje obećanje. Hazreti Migdad prenosi da je jednom razgovarao sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu je: Božji poslaniče, ako se ja borim sa neprijateljem i ono sječe jednu moju ruku i onda pobjegne i sakrije se iza drveta i kaže: ja sam postao musliman i primio sam islam, da li ja njega trebam da ubijem? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne možeš ga ubiti. Hazreti Migdad je rekao: čak i ako ono sječe jednu moju ruku. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne možeš da ga ubiješ. On kaže: ako ga ubiješ, on će da dobije taj stepen koji je tebi bio obećan prije toga. Drugim riječima, da onaj
nemusliman koji je potvrdio vjeru u islam i ako ga ubio, on će primiti nagradu muslimana koji je poginuo, a onaj musliman zato što ga je ubio, iako je on rekao da vjeruje u islam, on će onda imati kaznu kao nevjernik. Znači, u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovaj scenario nam je dat od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda trebamo da razmislimo ovo šta se dešava ovim na današnjici muslimanskim vladama. Ako oni razmisle u vezi svog ponašanja prema ovom hadisu, oni bi trebali tu da sebe analiziraju i da vide da li oni se ponašaju kao nevjernici ili kao vjernici. Jednom neki čoban i njegova supruga su hranili izvan Medine kamelu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su bili iz Benu Gafar plemena. Neki ljudi iz drugog plemena su napali ovog čobana i njega su ubili, a odveli su te kamile i njegovu suprugu. Hazreti Selma bin Akva je bio prvi koji je saznao u vezi ovoga. Također, rob od Hazreti Talhe je otišao za njima. Oni su došli u Sanijetul Veda, to je neka dolina, ime neke doline. I postoje različita mišljenja u vezi ove doline. Neki su mišljenja da je ova dolina izvan Medine i dotle bi ljudi išli kad bi pratili ljude koji putuju prema Meki. Prema drugom hadisu ovo je mjesto izvan Medine, ali je prema Siriji. I ljudi iz Medine su došli tu da dočekaju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada se je vraćao iz borbe na Tabuku. Slično prenosi se da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao do tog mjesta i pratio grupe i vojnike kada bi polazili na razne ekspedicije. U svakom slučaju, kada je Selma bin Akva stigao tu, kada ih je ugledao, onda se popeo na neku uzbrdicu i govorio ja sabaha, što je značilo poziv za pomoć. Onda je Hazreti Selma počeo da ih gađa sa strijelama i počeo je da ih tjera, da ih goni. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo njegov poziv za pomoć, odmah je naredio da idu za njima. Prvi od osoba koji je krenuo bio je Hazreti Migdad radijallahu anhu. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem planirao da uradi napad na Meku, on je taj plan držao u tajnosti. Iako su ashabi se spremali za borbu, niko nije znao da je to prema Meki. Jedan od ashaba je tada napisao pismo u vezi ovih priprema i dao ga nekoj ženi koja je bila iz Mekke. Ta žena bila iz Mekke, ja mislim da je on pisao nekome u Meku da se oni spremaju. I tada kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi ovog pisma, on je poslao Hazreti Alija radijallahu anhu i još dvojica ashaba, među kojima je bio jedan od njih Hazreti Migdad, da nađu tu ženu i vrate to pismo, i oni su to i uspjeli. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao njega i Hazreti Migdada i Zubeira. Rekao nam je da idemo prema mjestu roda, tu je žena jedna putuje na kameli i ona ima pismo i vi morate da vratite to pismo. On kaže kada smo stigli tu ženu, ona je rekla da nema nikakvo pismo sa sobom. Hazreti Ali kaže mi smo joj rekli bolje daj nam to pismo jer mi moramo vratiti to pismo i
morat ćemo da tražimo po tvojoj odjeći. I onda je ta žena izvadila to pismo iz svoje, bila ga je splela u kosi. Ovaj ashab koji je napisao to pismo, on je to napisao, ali nije to bilo nešto da bi on naškodio muslimanima. Jednostavno on je bio jednostavan čovjek i pisao je o tome da se oni spremaju za tu borbu. Ali pošto je plan bio da se ova priprema drži tajnim, onda to pismo bi odalo bi planove muslimana. U svakom slučaju uzvišeni Allah je dao vijesti o ovome pismu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Musa bin Jakub prenosi od svoje tetke, koja prenosi od svoje majke da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao Hazreti Mikdadu 15 vask, to je mjera od pšenice. Ona kaže, mi smo ovo prodavali preko Muavije. Ovo je bila njihova godišnja zarada od toga. Hazreti Mikdad je također učestvovao u bitci Jarmuk i u ovoj bitci on je bio kari, to jest onaj koji je učio Kur'an. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem posle bitke na Bedru je uspostavio tradiciju da u toku bitki sura Al-Anfal treba da uvijek se uči. I posle smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nastavili su da prate ovu tradiciju. U toku jedne ekspedicije Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Mikdada kao vođu te ekspedicije. Kada se on vratio, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: o Abu Muaved, kako ti je bilo, kakvo ti je bilo iskustvo kao vođa te armije? Hazreti Mikdad radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, kada sam krenuo, ja sam počeo da razmišljam da su svi moje sluge. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da zaista to je slučaj sviju osim onih koje Allah zaštiti od ovakvog razmišljanja. On je tada rekao: tako mi onoga koji te je poslao sa istinom, ja ne želim da budem vođa ni od dvojice ljudi. On kaže, ovo je bilo iskustvo u kojem sam ja smatrao da su svi oni moje sluge. I onda ja sam došao do tog zaključka da nikada ne želim da budem postavljen za vođu, pa čak ni za dvojicu ljudi. Ovo je bio stepen njihove pobožnosti. Da osoba kada je postavljena za neku poziciju gdje je kao vođa, vrlo je lako da postane arogantna. I onda zbog toga nije želio ni da bude postavljen kao vođa dvojice ljudi. Onda svi mi koji smo postavljeni iznad nekoga u smislu nekih tih obaveza, trebamo dobro da budemo svjesni toga. Prvo, osoba nikad ne bi trebala da želi da bude postavljena za vođu, ali ako je osoba postavljena da bude vođa, onda treba da se moli uzvišenom Allahu da ga sačuva od zlih navika ili nečega što bi moglo da učini tu osobu da se osjeća iznad drugih. Da uzvišeni Allah nikada ne dozvoli da se ta arogantnost rodi u njima i da uvijek traže blagoslove uzvišenog Allaha. Hazret Mikdad je također učestvovao kada su pobjeđivali Egipat. U 20. poslije hidžre, kada je muslimanski vođa armije tražio pomoć od Hazreti Omera radijallahu anhu, tada je on poslao 10.000 vojnika njemu sa 4 komandanata, od koji je jedan bio Hazreti Mikdad radijallahu anhu, da idu da pomognu muslimanskoj armiji. Hazreti Omer je napisao da svaki od ovih komandanata je
je jednak 1000 onih neprijatelja. I čim su oni stigli, muslimani su počeli da pobjeđuju. I brzo poslije toga mjesto koje je pripadalo faraonima počelo je da obožava jednog boga. Prenosi se da je jednom Hazreti Migdad hodao nekom ulicom gdje su ljudi govorili da on zaustavi, da bude s njima. I onda su kao, u smislu su govorili kao da su oni željeli da su prvi muslimani. I on je tada rekao, ja sam čuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ljudi ne trebaju da se mole da njih Allah iskušava i to. Ali ako Allah pošalje neko iskušenje i poteškoću, onda trebaju da to podnose sa saborom. Ali nikada ne trebaju da traže od Allaha nešto teško. Hazreti Migdad je bio vrlo težak čovjek, ali je i dalje učestvovao u džihadu. Prenosi se da je jednom sjedio kraj nekog velikog sanduka, ali on je izgledao viši od tog sanduka. Jednom mi je neko rekao da on ne mora da ide u džihad zbog toga što je krupna osoba i kao Allah te je oslobodio džihada. I kao što smo prije već spomenuli da je njegova kćerka kada ga je opisivala rekla da je on imao veliki stomak. Ali on je tada rekao da u naređenje u suri Tauba gdje spominje licemjere u kojem glasi idite u džihad i vi koji ste i lahki i teški. I on kaže to mu ga je obavezalo da učestvuje u džihadu. Hazreti Muslim Maud je objasnio ove riječi u ajetu koji znači vi koji ste lahki ili teški. I on je rekao da u ovom ajetu muslimanima je naređeno da idu u džihad i da ih ništa ne zaustavlja. Riječ hifafen lahak, fikalen što znači težak, imaju razna značenja. Može da znači ako je neko mlad ili star, sam ili u grupi, ako je jahač ili ako pješak, ako ima oružje i ako je bez oružja. I znači Hazreti Migdad je ovo sebi protumačio, da li bio neko mršav ili debel, treba da učestvuje. Hazreti Migdad radijallahu anhu je imao veliki stomak i neki kršćanski njegov sluga bio je kršćanin. Ja mislim da je on radio neku kao operaciju na njegovom stomaku i vadio mu je salo. I u tim danima postojale su te kao operacije gdje su oni vadili to salo kao što imamo na današnjici. U svakom slučaju on je otvorio njegov stomak, izvadio je to salo i onda je opet zašio stomak mu. Kako god, on je podlegao od ovoga. Vjerovatno je dobio infekciju i nije mogao da ozdravi. I on poslije ovoga ta sluga on je pobjegao, taj rob je pobjegao. A u drugom hadisu od Ebu Fajd prenosi da je zato što je popio kaster ulje, da je on preminuo od toga. Njegova kćerka prenosi da je on preminuo u Džurufu koji je 3 milje od Medine. I ljudi su ga donijeli na njihovim ramenima u Medinu. Hazreti Osman radijallahu anhu mu je klanjao dženazu. I onda su ga ukopali u Džennetul Baqi. On je preminuo u 33. poslije hidžre, otprilike oko 70 godina. Ibn Burejda prenosi od svog oca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da mu je Allah naredio da voli 4 ljudi i da ih on voli. Pitali su poslanika ko su ta 4. Poslanik je ponovio 3 puta ime Hazreti Alija, Hazreti Zar, Salman i Migdad radijallahu anhu. Ovo je iz Ibn Mađa. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da svaki poslanik je imao
sedmoricu časnih ashaba. Kako god časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja sam dobio 14. Oni su ga pitali ko su ti? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Ali, Hasan i Husein, Džafer, Hamza, Ebu Bekr, Omer, Musa ibn Umair, Bilal, Selman, Amar, Migdad, Ugejfa, Abu Zar i Abdullah bin Masud radijallahu anhu. Jedan ajet od sure Al-An'am. Prijevod tog ajeta: i nemoj otjerati one koji traže zadovoljstvo svog gospodara zovući ga ujutro i uveče. Ti uopće nisi odgovoran za njih, niti su oni uopće odgovorni za tebe, pa ako bi ih ti otjerao, bio bi od nepravednih. U vezi ovoga Hazreti Sad radijallahu anhu govori u vezi ovoga ajeta, i ovaj hadis je zabilježen u Ibn Mađa, da ovaj ajet je bio objavljen zbog 6 osoba. Jedan od njih je bio Hazreti Sad radijallahu anhu, Ibn Masud, Suhejb, Amar, Migdad i Bilal radijallahu anhu. Hazreti Sad radijallahu anhu govori: razlog zbog toga što su Kurejšije govorili da oni ne mogu da budu kao ispod ovih 6 osoba, kao oni su bolji od njih. I kao zbog toga da ih poslanik otjera. Ovaj prenosioc dalje govori da uzvišeni Allah je objavio časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tako da je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet koji sam spomenuo ranije. I ovo je bio odgovor koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ovim Kurejšijama. Prema drugom hadisu, Hazreti Migdad je bio prva osoba koja je učestvovala u bitci kao na konju, jašući konje. Hazur kaže, ja sam već spomenuo taj hadis. Jednom Hazreti Migdad je otišao negdje napolje da vrši nuždu. U to vrijeme oni nisu imali puno hrane da jedu i išli bi svako 2-3 dana, tek poslije 2-3 dana da vrše veliku nuždu. I on je tad primijetio da jedan miš iz neke rupe vadi dinare te njihove i jedan po jedan je vadio dok nije bilo 17 dinara. I onda on kaže da je tu bio neki kao neko platno i kad ga je izvukao bio je još 1 dinar i eto ukupno je bilo 18 dinara. Tada je on uzeo te dinare i otišao je kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I rekao je časnom poslaniku sve u vezi toga što se je desilo. I rekao je časnom poslaniku: o Allahu poslaniče, molim te primi ovo kao sadaku. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ovo nije sadaka, ti trebaš to da zadržiš za sebe i Allah će ti dati blagoslove. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: možda si ti to izvadio svojom rukom iz te rupe. On je rekao: tako mi onoga koji te je poslao sa istinom, ja nisam stavljao svoju ruku u tu rupu. Uzvišeni Allah je meni to, kako on već rekao da je miš iznosio te dinare iz rupe, podario na taj način. U drugom hadisu se prenosi da je neko sjedio sa Hazreti Migdadom i neki čovjek je prošao i rekao kako su blagoslovljene te oči koje su vidjele časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ta osoba je rekla njemu kao: tako mi Boga, moja je želja da smo i mi doživjeli to što ste vi doživjeli u toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je ovo čuo, Hazreti Migdad je postao ljut. Ovaj prenosilac govori: ja sam rekao Hazreti Migdadu da je ova osoba imala dobre namjere kad je to rekla.
Hazreti Mikdad radijallahu anhu se okrenuo prema njemu. Rekao je, šta iz tog vremena ta osoba želi toliko da doživi? Da bude dio tog vremena od koga je Allah dželešanuhu, u kojem ga, znači Allah dželešanuhu nije stavio u to vrijeme. Onda je on rekao, ko zna da je on bio u tom vremenu, kakvo bi njegovo stanje bilo tada. Tako mi Boga bili su mnogi u vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali su završili u džehennemu, jer oni nisu prihvatili istinitost časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda ko zna kakvo bi bilo stanje ove osobe tada. Da tada je bio i nije prihvatio istinu, bio bi bačen u džehennem. Hazreti Mikdad radijallahu anhu je onda rekao, zašto ne veličaš svoga gospodara koji ti je dao da ga prepoznaš, sam da ga prepoznaš, i nemoj da radiš širk, to jeste da pripisuješ partnera Allahu, i učvrsti svoju vjeru u časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prihvati istinitost šerijata kojeg je on donio. I uzvišeni Allah te je sačuvao od poteškoća. Ljudi iz tog vremena su prošli kroz velike poteškoće. Kako god, Allah je vas zaštitio tih poteškoća i trebate da mu budete zahvalni. Onda je dalje rekao, tako mi Boga, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio poslan u toku vremena neznanja i u toku najtežeg vremena. I to vrijeme je bilo, odnosi se na tu veliku razdaljinu između dva poslanika u kojem je širk bio vrlo rasprostranjen. Onda je dalje rekao, ovo je uistinu bilo vrlo teško vrijeme, ljudi su obožavali idole i nisu dali ništa da bude iznad njih. Tada je došao časni poslanik sa jasnim znakovima koji su bili toliko jasni između istine i neistine. A to je učinilo da između očeva i sinova i braće bude razdor. Nekada su sinovi smatrali očeve nevjernicima i molili su uzvišenog Allaha da im otvori srca da postanu i prime istinu. Drugim riječima, oni su bili vrlo zabrinuti radi svoje rodbine kada bi primili islam. Jer su znali ako ne prime istinu da će završiti u džehennemu. On dalje govori i on kaže, zbog ovoga Allah je objavio وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Oni koji govore, Gospodaru naš, podari nam u našim bračnim drugovima i djeci radost očima našim i učini nas vođama bogobojazni. Zato uvijek trebamo da učimo ovu dovu da naša potomstva ostanu uz vjeru. I trebaju da budu zahvalni svim blagoslovima kojima je Allah dao. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo nekoga kako uči Kur'an i rekao je, ova osoba ima strah od uzvišenog Allaha. A ova osoba je bio Mikdad bin Amr radijallahu anhu. Da nam uzvišeni Allah podari da razumijemo totalno učenje Islama i da nam pomogne da budemo oni koji će ispuniti ova sva naređenja i da budemo oni koji su opravdali to što su iz umeta časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I da nam pomogne da mi imamo strah od uzvišenog Allaha. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر